Učesnica realitija Elita Mijana Jovanović privukla je jako veliku pažnju svojim boravkom na imanju u Šimunovcima. Ona je u realiti program ušla kao zauzeta devojka, ali je vrlo brzo poklekla i svog dečka Stanislava Krofaka prevarila sa 20 godina starijim reperom Nenadom Aleksićem Ša. Njeni roditelji uopšte ne podržavaju njenu vezu sa Ša, pa su pred ulazak Stanislava Krofaka u realiti navijali za njihovo pomirenje, ali do toga nije došlo i on je uplovio u vezu sa Majom Marinković. Iako Mijonin profil na društvenoj mreži Instagram neko vreme nije bio aktivan, poslednjih dana njeni najbliži ponovo vode računa o njemu, pa svakog dana podele nove fotografije i snimke, kako iz realitija, tako i neke privatne koje do sad javnost nije videla. Još uvijek nije poznato ko vodi Mijonin Instagram, ali očigledno da vezu sa Ša ne podržava, već žele da je što više viđaju sa drugima, Anitom Stanojlović i Aneli Ahmić, na primjer, koje su se također otvoreno jasnile kao protivnice tog ljubavnog odnosa. Veliki deo publike, kao i takmičare u Reality Elita, smatra da će veze Mijone i Nenada Aleksića Ša doživjeti krah već u superfinalnoj noći, kad nju bude sačekala porodica i odvela je u kuću u kojoj je odrasla. Jovanovićeva pokušava sve da ubedi kako će se boriti za njihovu ljubav i da porodica neće uticati na njenu odluku. Retko ko veruje u to.